Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić objavio je na svom Instagram profilu zajedničku fotografiju sa sinom Danilom, prvu nakon njegovog izlaska iz privremene bolnice na Beogradskom sajmu. Sa sinom Danilom prvi put posle dugo vremena, predaja nikad nije bila opcija, napisao je Aleksandar Vučić pored fotografije. Podsjetimo, Danilo Vučić 8. aprila je primljen na infektivnu kliniku i nakon što su mu se simptomi smirili i kada je njegovo stanje bilo znatno bolje, prebačen je u privremenu bolnicu na sajam.